Medvedev potpisali u Pragu novi sporazum o smanjenju nuklearnog naoružanja. Zamenik američkog državnog sekretara James Steinberg u Beogradu o Kosovu i evropskim integracijama. Skupština Srbije raspravlja o zakonu o zaštiti od duvanskog dima, zabrana pušenja u svakom zatvorenom radnom i javnom prostoru. Večeras na B92 Liverpool Benfica u revanš meču četvrtfinala Ligi Evrope. Sutra pretežno sunčana temperatura do 21 stepen. Stalno se tuku. Dečija posla. Šta ja tu mogu? Ali mogu. Nasilje ne prestaje samo. Zaustavimo nasilje zajedno. Dobar dan, gledate Vesti u 1, ja sam Roksanda Đorđević. Predsednik Rusije Dmitri Medvedev i Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama potpisali su u Praškom zamku Hračani novi sporazum o smanjenju strateškog naoružanja i ograničenju nuklearnog oružja. Vašington i Moskvi, novi start, daje 7 godina da za trećinu smanje strateški arsenal. Nakon 14 susreta, mnogobrojnih telefonskih razgovora i konsultacija između bivših protivnika u hladnom ratu, biće potpisan sporazum o smanjenju nuklearnog naoružanja. Novi start važiće narednih 10 godina uz mogućnost produženja za još 5. Na putu smo povratka principu partnerstva koji je uspostavljen 1972. godine. Aranžman je drugačiji, ali suštinski ovo je ponovno uspostavljanje partnerstva u borbi za nuklearno razoružanje. Za razliku od ekonomije, Rusija nije politički toliko bliska Americi. Do danas je potpisano više sporazuma između Amerike i Rusije. Vođa Sovjetskog saveza Mihail Gorbačov potpisao je ugovore sa dva američka predsednika. Prvi 1987. godine, a drugi 4 godine kasnije. Poslednji sporazum je Stari start, koji je istekao u decembru prošle godine. Međutim, uvek je bilo odstupanja zemalja od ugovornih obaveza. Mislim da će sporazum dugo trajati. Koliko godina? Pa bar do sledećeg sporazuma. Nuklearno oružje više ne treba svetu. SAD i Rusija su u Praškom sporazumu razradile vrlo precizne mehanizme kontrole, uzajamne inspekcije, razmenu podataka i obavezno obaveštavanja o strateškom ofanzivnom naoružanju. Predviđeno je smanjenje nuklearnog oružja obe zemlje za 30%. Sa nuklearnim oružjem koje im i novi sporazum ostavlja, i Rusija i SAD imaju dovoljno nuklearne snage da unište jedna drugu čak 13 puta. Sporazum predstavlja obnovu odnosa Amerike i Rusije samo 18 meseci nakon rata u Gruziji. Na dobrom smo putu da nastavimo da rešavamo zajedno mnoge važne teme kao što su Iran, ekonomija i energetska pitanja. Iz Amerike poručuju da sporazum neće uticati na planove SAD-a i NATO-a za novu protivraketnu odbranu. Dok Rusija ostavlja sebi pravo da od novog starta odstupi ukoliko proceni da američka protivraketna odbrana vitalno ugrožava ruske nuklearne snage. Češki stručnjaci za reklamu izračunali su da bi Prag morao da plati najmanje 11 miliona dolara za reklamu kakvu mu besplatno donose američki predsjednik Barack Obama i predsjednik Rusije Dmitri Medvedev. Vest o tome da Obama i Medvedev potpisuju sporazum već danima je u središtu interesovanja svetskih medija. Slična kampanja na CNN-u koštala bi oko 11 miliona dolara, kazao je češkoj televiziji direktor reklamne agencije Group M David Lotak. Za jednu reklamu u listovima poput New York Timesa Prag bi morao da plati najmanje 130 hiljada dolara. Zamenik državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država James Steinberg boravi u Beogradu. On je ranije najavio da će srpskim zvaničnicima preneti podršku zvaničnog Vašingtona evropskim aspiracijama Srbije i spremnost administracije u Vašingtonu da sarađuje sa Beogradom na jačanju stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana. Steinberg se pre podne sastao sa ministrom unutrašnjih poslova Ivicom Dačićem. Dačić je istakao da Srpsko ministarstvo unutrašnjih poslova želi dobru saradnju sa predstavnicima međunarodne zajednice na Kosovu i Metohiji,
sa KFOR-om, UNMIK-om i EULEX-om, jer je cilj Srbije da se na Kosovo i Metohiji održi mir i osigura bezbednost svih građana. Posle posete Beogradu, Steinberg će boraviti u Prištini, gde će razgovarati sa predsednikom i premijerom Kosova, Fatmirom Sejdiuom i Hašemom Tačijem. Tamošnji mediji javljaju da će na susretima sem o situaciji na Kosovu biti reči o uspostavljanju dijaloga Kosova i Srbije o praktičnim pitanjima. Pa mislim da prvo i prvenstveno poruka će da bude da je Amerika i dalje prisutna na prostoru Balkana, da ne povlači se i da je to jedan signal da se pokazuje da Amerika nije promenila spoljnu politiku i nije promenila neke šire ciljeve te spoljne politike. U tom kontekstu glavni cilj će da bude da se pokaže jedinstvo stavova Amerike i Evropske unije. Drugo, da se pokaže da Amerika ima konstruktivne predloge i ciljeve, a to jeste da podržava ulazak svih zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju i u NATO. A u Srbiji, naravno, jedna od tema će da bude Kosovo i Metohija i potrebu da Srbija posle odluke koje će da se iznese od strane Međunarodnog suda pravde da prihvati odluku i da ide direktno i konstruktivno u neku vrstu pregovore sa Prištinom. Da li je moguće neko kompromisno rešenje između američkog stava i stava Srbije u vezi sa Kosovom? Kratkoročno da postoji mogućnost i dalje da se to pitanje da se metne sa strane i da se održava jedna, da kažemo, jedna iluzija da to pitanje nije velika prepreka u odnosima između Amerike i Srbije, ali mislim da dugoročno da će to da postane sve veći i veći problem i za jednu i za drugu zemlju, a plašim se da situacija je mnogo složnija nego što jedna i druga strana misle i mislim da u suštini tu će da budu veliki problemi da se ide u pravcu koji bi u nekom kontekstu održavao sadašnje status quo, a to jeste da se to pitanje maltene ignoriše u kontekstu odnosa Amerike i Srbije. Međunarodni monetarni fond očekuje da privreda Srbije u 2010. zabeleži usporen, ali ujednačen oporavak, ocenjujući da je relativno uspešno prebrodila svetsku finansijsku krizu. U izveštaju izvršnog odbora MMF-a, objavljenog po okončanju konsultacije sa Srbijom, navodi se da će rast u 2010. po svoj prilici biti umeren, odnosno 2%, kao odraz sporog oporavka trgovinskih partnera, usporenog smanjenja korporativne zaduženosti, nominalnog zamrzavanja plata i penzija u javnom sektoru i usporenog prilagođavanja tržišta rada. Deficit tekućih plaćanja biće blago povećan, prognozirao je MMF u saopštenju koje je objavio na svom sajtu. Odlazeći guverner Radovan Jelašić rekao je gostujući u Kažiprstu B92 da mu je najteže padalo kada su uspehe Narodne banke političari pripisivali sebi u zaslugu i da ne želi da se dodatno politički angažuje. Povodom spekulacija da će izvršna vlast pokušati da smanji nadležnost budućeg guvernera, Jelašić je rekao da bi što pre trebalo da se obelodani novi zakon o Narodnoj banci Srbije sa kojim, kako je rekao, ljudi u Centralnoj banci za sada nisu upoznati. Ja vam sam mogu kazati, mnogi ti ljudi koji su najavljivali da nešto treba drugčije uraditi, posljednjih dve nedelje su me ishvalili tako da sam ja pocrveneo, mislim svaki dan. Dakle, to uopšte ne mora da znači da će se nešto promeniti. Plus imate tu i nekoliko jako ključnih instanci nadzora. Dakle, imamo para od MMF-a, oni proveravaju šta radimo sa parama, Evropska unija proverava auditora i tako dalje. Dakle, ne možete vi preko noći sad da kažete, ja sad umjesto vamo staviću pare tamo. Dobro, ali kada čujemo da postoji mogućnost blagog pomeranja. Pa ja mislim zbog kako toga to bi bilo, ja mislim zbog toga bi bilo jako važno da se relativno brzo zna kandidat i da taj novi kandidat jasno kaže šta će, a šta neće uraditi, šta je smatra da bi eventualno trebalo da se izmeni, jer samo tako mogu te spekulacije da se svedu na minimum. Prioritet Srbije tokom predsedavanja CEFTA sporazumu u 2010. godini biće uspostavljanje zone slobodne trgovine u regionu do kraja godine, najavljuju u Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja. Jedan od ciljeva je i privlačenje direktnih stranih investicija, ali i ravnopravno učešće zemalja u procesima javnih nabavki u drugim zemljama.
Povoljniji pristup inostranim tržištima, rast produktivnosti, investicije i zaposlenosti, benefiti su koje treba očekivati kao rezultat stvaranja zone slobodne trgovine u regionu. U ovoj godini trebalo bi da bude zaokružena liberalizacija trgovine poljoprivrednim proizvodima, a do 1. maja se očekuje i otvoreno tržište javnih nabavki u CEFTA zemljama, ali i usklađivanje pravila konkurencije sa onima koje propisuje Evropska unija. Regionalna saradnja je jedna od najbitnijih vidova saradnje i ona je u stvari predvorje za jednu višu instanciju integracije u Evropsku uniju. I 2010. godinu u Srbiji možemo označiti kao godinom kojoj ćemo posvetiti posebnu pažnju, upravo stoga što je već i napred pomenuto, zato što je Srbija predsedavajuća zemlja. U Privrednoj komori Srbije ističu značaj učešća svih zemalja u CEFTA sporazumu za ulazak u Evropsku uniju. Tako će zemlje koje ne mogu da opstanu na slobodnom tržištu regiona znati da imaju još manje šanse za opstanak na tržištu Evropske unije. Prema mišljenju odgovornih u Privrednoj komori, Srbija ne bi smela da preduzima nikakve mere koje bi ograničavale slobodnu trgovinu sa drugim zemljama regiona, jer će ju se to vratiti istom merom. Tu su i problemi najveći, najviše iskrsavaju pre svega kao necarinske ili ti barijere koje se ne vide kroz carinu i nažalost, iako smo carine spustili, te necarinske barijere su nešto što ponekad predstavlja veći problem za trgovinu nego sama carina koja se plaća. Izvoz Srbije u zemlje CEFTA u prva dva meseca bio je 321,8 miliona dolara, a uvoz 186 miliona. U ukupnom izvozu Srbije to tržište je drugo po značaju posle tržišta Evropske unije. Srbija je najviše izvozila žitarice, proizvode od njih i razne vrste pića, a najviše uvozila gvožđe i čelik, električnu energiju i proizvode od nemetalnih minerala. Skupština Srbije nastavila je danas rad raspravom o predlozima zakona o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu i zakona o lekovima i medicinskim sredstvima. Predloženi zakon pušenje zabranjuje u svakom zatvorenom radnom i javnom prostoru. Poslanici su ukazivali na štetnost pušenja, ali i na potrebu da se nepušači zaštite od duvanskog dima. Novi zakon o lekovima i medicinskim sredstvima treba da predstavlja značajan korak u harmonizaciji propisa Republike Srbije sa visokim standardima propisa Evropske unije i smatramo da će donošenjem novog zakona o lekovima i medicinskim sredstvima Skupština Srbije učiniti značajan korak nabolje za građane Srbije. Potpuno je jasno da ovakvim propisom činimo značajan korak napred u smeru kontrole duvana i u onom smeru koji je svima nama potreban. Je unapređenje i čuvanje zdravlja građana Srbije. Rigorozno je i preterano ovo što je predviđeno u ovom zakonu i ako ovako bude i usvojeno, imaće i te kako loše posledice u mnogim segmentima našeg društva. Ono što je činjenica, nažalost, u državi Srbiji ima mnogo problema i mnogo većih zala od samog duvana. Što bi neko poklonio pažnju ovom zakonu kad predlagač tog zakona danas tako nešto ne čini? Ako ministar nije stalo da nam govori više od 5 minuta u objedinjenoj raspravi o zakonu o zabrani pušenja i zakonu o lekovima i medicinskim sredstvima, kako mi onda očekujemo da se društvo, koje je inače talac svake vrste neodgovornosti našeg sistema, samo od sebe promeni? Navršava se 16 godina od smrti novinarke Nedeljnika Duga Radislave Dade Vujasinović. Na Novom groblju je danas u 11 časova održan pomen. Prvobitnom istragom utvrđeno je da je Dada Vujasinović izvršila samoubistvo. 15 godina kasnije, u januaru 2009. okružni tužilac u Beogradu podneo je policiji zahtev da prikupi dokaze o ubistvu Dade Vujasinović. Predmet ubistva novinarke Dade Vujasinović jedan je od najvažnijih predmeta i imaće najveći mogući prioritet u radu Višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Iako je prošlo dosta vremena, tužilaštvo će sarađivati aktivno sa policijom i raditi na rasvetljavanju ovog slučaja sve dok počinioci ne budu identifikovani i privedeni pravdi.
Interpol je izdao crvenu poternicu za Draganom Vasiljkovićem, poznatim kao kapetan Dragan, koji je nestao nakon što je australijski sud odlučio da može biti izručen Zagrebu zbog sumnje da je počinio ratne zločine tokom rata u Hrvatskoj, objavio je hrvatski portal Index.hr. Bude li uhvaćen u Australiji, Vasiljković će biti u pritvoru sve dok australijski ministar inostranih poslova Brendan O'Connor ne odluči o njegovom izručenju Hrvatskoj, navode australijski mediji. U nastavku vesti ćete vidjeti. Danas se obeležava Svetski dan Roma. Najmlađi borac za ljudska i manjinska prava u Srbiji ima tek 12 godina. Vođe opozicije u Kirgistanu saopštile su da su preuzele vlast u zemlji i da kontrolišu bezbednosne snage, državnu televiziju i druge vladine ustanove. Nakon sukoba demonstranata i policije poginulo je 68 osoba, a više od 400 povređeno. Tokom noći u Biškeku se mogla čuti sporadična pucnjava, mnoge kuće su opljačkane i zapaljene, uključujući i one koji pripadaju porodici aktualnog predsjednika. Teško je proceniti koji delovi ove siromašne bivše Sovjetske republike su zasigurno pod kontrolom opozicije, odnosno pod kontrolom nove narodne vlade. Privremena vlada će ostati na čelu 6 mjeseci i doneće novi ustav, izjavila je bivša ministarka spoljnih poslova Rosa Otunbajeva. Ona tvrdi da je na čelu prelazne vlade u Biškeku. I SNB, služba nacionalne bezopasnosti, ministarstvo unutarnjih poslova. I snage bezbednosti i ministarstvo unutarnjih poslova su već pod upravom novih ljudi. Morali smo da preuzmemo kontrolu ovde jer je to pitanje bezbednosti, a to je prioritet, tvrdi Otunbajeva. Predsjedateljem vremenog pravičstva. Na čelu privremene vlade Centralni izvršni komitet. Odlučili smo da će Centralni izvršni odbor, koga je formirala Narodna skupština, privremeno biti na čelu izvršne grane vlasti. Tako će biti sve do izbora koji će se bez sumnje održati u najbližoj budućnosti. Pretpostavlja se da je predsjednik Kurmanbek Bakijev, koji je na sličan način došao na vlast pre 5 godina, pobegao u grad Oš na jugu zemlje, a svjetske agencije javljaju da je vlada pristala da podnese ostavku. Tokom prethodnog dana demonstranti su se sukobili sa policijom, koja je najprej upotrebila suzavac, a potom otvorila i vatru na okupljene. Protesti su izbili u 3 grada zbog rasta cena, korupcije i hapšenja opozicije. Prvo, tražimo da se oslobode lideri opozicije koji su zatvoreni. Drugo, u cilju očuvanja mira u Republici i kako bi se izbeglo krvoproliće, zahtevamo da vlast otpočne pregovore. Treće, apelujemo na sprovođenje zakona i apelujemo na organe zakona i policiju da stanu na stranu naroda. Opozicija je pozvala na zatvaranje američke vazduhoplovne baze Manas, koja se nalazi blizu prestonice Biškeka. Oni tvrde da bi to moglo da ugrozi Kirgistana, koje SAD zaratuje sa Iranom. Baza Manas ključna je tranzitna tačka za snabdevanje američkih trupa u obližnjem Afganistanu. U Vašingtonu je saopšteno da je baza na kratko preusmeravala letove, ali da redovno radi. Kretanje trupa u i iz Afganistana nije ugroženo. Obustavljena su poletenja aviona iz NATO baze u Kirgistanu koji su podrška operaciji u Afganistanu, a neke letelice su prebačene na drugu lokaciju, saopštile su NATO snage u Afganistanu. Portparol NATO-a u Kabulu rekao je da to neće značajno uticati na operaciju u Afganistanu. Objašnjeno je da su letovi obustavljeni zbog političke situacije u Kirgistanu. Inače, nova vlast je preuzela kontrolu nad gotovo čitavom zemljom i raspustila parlament nakon što je gotovo 70 osoba poginulo, a više od 400 povređeno u protestu. Također, predsjednik Kirgistana je bio prisiljen da napusti zemlju. Brojnim manifestacijama danas se u Srbiji obeležava Svetski dan Roma. Ovaj dan je ustanovljen da bi se ukazalo na težak položaj Roma i da bi se podstakle države u kojima žive da obrate posebnu pažnju u napređivanju njihovog položaja. Preko 60% Roma u Srbiji nema završenu osnovnu školu. Program podrška Romima, pedagoški asistenti u osnovnim školama koji zajednički sprovode Ministarstvo prosvete i OEBS, ima za cilj da se premosti jaz koji postoji između Roma i ostatka populacije i romskoj deci pruže podršku da se na najbolji mogući način prilagode i uključe u redovan sistem obrazovanja. Međutim, ovaj program sprovodi se samo u jednoj šabačkoj školi.
Ružica Vasiljković već 3 godine radi kao pedagoški asistent u osnovnoj školi Stojan Novaković u Šapcu. Gotovo svakodnevno, kroz razgovor sa decom, nastavnicima i roditeljima, pokušava da pomogne romskoj deci da savladaju prepreke. Jedan od najvećih uspeha smatram to da sam uspela, znači da ne postoji nikakva diskriminacija u ovoj školi, da su deca, znači da se druže, da se prosto pomažu. Zaista sam prezadovoljna. Osim uključivanja u redovan sistem obrazovanja, pedagoški asistenti za romsku decu organizuju radionice i dodatnu nastavu kako bi što više romske dece završilo školu. Pomaže nam da učimo bolje, da imamo dobre ocene i tako. Kad treba nešto da se nauči, mi dođemo, pitamo, kad nam nije nešto jasno, tako. Pedagoški asistent olakšava komunikaciju sa roditeljima, od velike pomoći i rukovodiocima škole. Pomak koji se vidi, to je da je zbilja bolja komunikacija sa romskom decom, bolja komunikacija sa romskim roditeljima, sa roditeljima romske dece, i prosto mislim da polako, ali sigurno gradimo dobre saradničke odnose, ono što je nama i cilj. I cilj obrazovanja, saradnički odnosi škole i roditelja i dece. Bez obzira na potrebu za programom podrške Romima u Šapcu, samo jedna škola ima pedagoškog asistenta, što je nedovoljno, smatraju Nacionalnom savetu romske nacionalne manjine. To je vrlo nezadovoljavajuće kad je u pitanju kompletna Srbija, iz razloga što nemamo zakonsku regulativu koja bi lokalnu samoupravu naterala da prepozna da li je potrebno da se neko lice bavi romskom problematikom. Prema popisu iz 2002. godine u Srbiji ima 63% Roma bez završene osnovne škole, a namera Ministarstva prosvete i OEBS-a je da se preko ovog programa nepovoljna statistika popravi. Većina studija o doniranju bubrega bavi se primaocima i njihovim prilagođavanjem novog bubregu. Novo istraživanje se bavi donatorima i time kako se oni osjećaju posle hiruške intervencije. Gledamo prilog Glasa Amerike. Bubrezi su među najtraženijim doniranim organima širom sveta, navodi Svetska zdravstvena organizacija. Kako bi se izborile sa nestašicom, neke bolnice uspostavile su programe za povezivanje pogodnih donatora sa primaocima. U bolnici Univerziteta Johns Hopkins 2006. je održana konferencija za novinare na kojoj je objavljena uspešna hiruška operacija koja je obuhvatila 10 ljudi, 5 donatora i 5 primalaca. Lekar Doris Segev, koji je bio jedan od hirurga, govori o ovom problemu u intervju za Glas Amerike. Svake godine na našoj listi ima sve više ljudi koji su kandidati za transplantaciju bubrega zato što sve više ljudi ima bubrežne probleme. Ljudi često postaju donatori zato što je njihovim najbližim potreban bubreg. Neki to rade iz humanih razloga. To je bio motiv za Judy Payne. Ne mislim da je to toliko teška odluka. Volim da dajem drugima. Želim da sa drugima podelim ono što mogu od sopstvenih blagoslova. Doktor Segev je proučavao više od 80.000 živih donatora bubrega od trenutka izvođenja hiruške operacije do 3 meseca kasnije. Ustanovili smo da je donacija živih ljudi veoma bezbedna. Rizik od smrti zbog donacije bubrega je 3 u 10.000, što je mnogo manje od rizika u skoro svim ostalim hiruškim operacijama kojima možete biti podvrgnuti. Segev kaže da je istraživanje pokazalo da muškarci i afroamerikanci imaju nešto veći rizik od smrti posle doniranja organa nego ostale grupe, ali da je rizik i dalje mali i da nema nikakve veze sa životom sa jednim bubregom. Ako uporedite žive donatore sa ostalim zdravim ljudima u populaciji, ne postoji povećan rizik od smrti koji može da se poveže sa životom sa jednim umjesto sa 2 bubrega. Istraživanje je pokazalo da je broj donatora starijih od 50 godina udvostručen. To je jedan od razloga zbog kojih lekari žele da znaju koliki je rizik kod svih grupa pre nego što se upuste u hiruški zahvat. Studija je objavljena u časopisu Američkog medicinskog udruženja. Najmlađi borac za ljudska i manjinska prava u Srbiji, 12-godišnji Rastko Pocesta, već je autor 2 knjige, internet kampanje protiv rasizma i neonacizma i učesnik debate o ulasku Srbije u NATO. U Fondu za mlade talente kaže da bi ovaj dečak mogao da postane stipendista Fonda za mlade talente tek kada postane srednjoškolac i ostvari rezultate na takmičenjima, jer fond nema programe koji stipendiraju učenike osnovnih škola. Opčinjen međunarodnim javnim pravom, modernom istorijom i američkim predsjednicima, o kojima je napisao knjigu, koju je nedavno predstavio javnosti, administrator je jedan od istaknutih članova najveće antifašističke grupe u Srbiji. Fascinira ga politika, a njegov san je svet bez rasizma, antisemitizma, mržnje i diskriminacije.
Zašto si napisao knjigu o američkim predsjednicima? Zašto baš u tome? Kako je uopšte došlo do toga? Pa jednostavno, činjenica je da je američki predsjednik najmoćnija figura na svetu, sa najvećim uticajem na svetu. Ovaj politarac, autor non-fiction žanra i najnovije knjige Čovek koji nije preživao holokaust, glavninu informacija prikuplja na internetu, ali na promociji dela Hall of Presidents u američkom kutku, mnogi od učesnika bili su nemalo iznenađeni podatkom da autor nije 36-godišnjak koga su očekivali, već učenik 6. razreda jedne beogradske osnovne škole. Na promociji je bilo, dakle, govorilo je nekoliko mojih prijatelja koji inače nisam poznavao u stvarnosti, kako u stvarnom životu. Dakle, a zanimljivo je da je većina njih mislila da sam ja 1974. godište. Zašto meni tako piše na Facebook profilu. Mm-hmm. I svi oni su... Zbog čega si stavio da si 74. godište? Pa jednostavno sam mislio da me niko neće, mislim to je činjenica, da me niko neće uvažiti kao nekog dostojnog sagovornika. Ako, mislim, zna da sam maloletan. Rastku su omiljeni predmeti engleske istorije, ali ne krije da mu škola nije jača strana, jer je, kako navodi, protivnik našeg obrazovnog sistema i ocenjivanja. Ne izlazi mnogo napolje i ne bavi se sportom, poput većine svojih vršnjaka, ali ne misli da mu šteti to što dosta vremena provodi na internetu. Ja sam pomoću kompjutera objavio jednu knjigu i sad drugu sam napisao. Dakle, uspeo sam, da nije bilo, dakle, interneta i te moje veze sa svim... Sa toliko ljudi, dakle, ja vjerovatno ne bih sada ni imao ovu reportažu, niti bih imao svoj blog, niti bih bio na toj konferenciji o NATO. U Fondu za mlade talente kažu da su za godinu i po dana od kada deluju u okviru Ministarstva za sport i omladinu nagradili preko 3000 srednjoškolaca i studenata, ali da programa za ovaj uzrast nema, jer je stručna komisija odlučila da je u tom dobu kod dece teško ustanoviti zrelost talenta. Očito je reč o izuzetnom mladom čovjeku, da kažem talentovanom čovjeku koji već u 12 godina ima određene rezultate. Što se tiče Fonda za mlade talente, fond, kao što sam rekao, je omeđen odlukom o obrazovanju Fonda za mlade talente i na osnovu toga radi. Znači, kandidat koga ste pomenuli može vrlo lako da postane naš stipendista, odnosno nagrađeni stipendista Fonda za mlade talente kada postane srednjoškolac i ostvari neke rezultate na takmičenjima. Kako Rastko Pocesta za sada iskazuje talenat u oblasti u kojoj nema takmičenja, u fondu napominju da to ne znači da ne može da ostvari neku vrstu pomoći ili stipendije u okviru Ministarstva prosvete ili nauke koji se bave podrškom mladima u Srbiji. Najbolja ponuda, najbolje cene ovog vikenda u Mercatoru. Domaći zlatiborski kulen, kilogram sjajnih 839,90. Jabuke zlatni deli 6, kilogram 39,90. A u subotu 10. aprila neverovatnih 20% popusta na sveže pileće meso. Mercator, najbolji komšija. Uvek verujem izvanrednom ukusu moje mace, jer ona zna da izabere najbolje. Novi Viskas Supreme, spremljen od pažljivo biranih celih komada mesa. Čak i najbolji kuvari bi ga preporučili. Vaša maca će biti tako srećna i vi ćete poželjeti da predete. Novi Viskas Supreme, mace bi kupovale Viskas svaki dan. Večera su na programu revanš mečevi četvrtfinala Lige Evrope. Svakako najzanimljiviji duel očekuje se na Anfield Roadu, gde Liverpool pokušava da spase lošu sezonu dobrim rezultatom u međunarodnom takmičenju. Liverpool beleži vrlo loše rezultate ove sezone Lige Evrope, jedini način da se crveni iskupe pred navijačima. Hoće li uspjeti u tome, pogledajte u direktnom prenosu televizije B92 u četvrtak u 21.05, kada Liverpool dočekuje Benfiku u revanšu četvrtfinala u nadi da će nadoknaditi zaostatak od 2-1 iz Lisabonskog okršaja. Znamo da će biti teško, ali u prošlosti je mnogo puta bilo tako, pa smo uspeli da isplivamo. Imamo Anfield i navijače iza sebe, pokazat ćemo želju, strast, posvećenost i pružiti maksimum. Ako osvojimo Ligu Evrope i pobedimo na 5 posljednjih ligaških mečeva, bit će to uspešna sezona. Liverpool je oslabljen za Alberta Aquilanija, Fabio Aureli i Martina Škrtela zbog povreda, dok su Insua i Babel suspendovani. Benfici neće moći da pomogne napadač Javier Saviola, koji je povredio stopalo na utakmici sa Bragom za vikend, ali će Oscar Cardozo predvoditi navalu Portugalaca.
Nastup štopera Luisa je neizvestan, ali je Brazilac rekao da će učiniti sve što je u njegove moći da zaigra uprkos povredi kolena. Ništa manje zanimljivo neće biti ni na ostalim revanš utakmicama četvrtfinala Lige Evrope. Najneizvestnije će biti u Madridu, gde Atletico dočekuje Valenciju posle 2-2 kod slepih miševa. Standard našeg Milana Jovanovića kod kuće će pokušati da nadoknadi nedostatak od jednog gola protiv Hamburga, dok će drugi nemački klub Wolfsburg to isto pokušati protiv londonskog Fulama. Ekipa Glasgow Rangersa nalazi se na korak od 53. titule. Ekipa Voltera Smitha, koja je povratkom na klupu policajaca vraća i Pehar Najbroks, pobedila Aberdeen 3-1. Domaći su poveli preko Davisa u prvom poluvremenu. Triumf je gotovo osiguro Kyle Lafferty u 65. minutu. Međutim, da gledalci ipak vide uzbuđenje i zanimljivu završnicu, pobrinuo se McKee samo 3 minuta kasnije golom za Aberdeen. Kenny Miller u 75. postavio konačan rezultat. Glasgow je povećao prednost u odnosu na velikog rivala Celtic na 13 bodova, do kraja šampionata ostalo još 5 kola. Dok se Rio de Janeiro oporavlja od jedne od najgorih poplava u istoriji ovog višemilijonskog grada, jednom od simbola Brazila je Rio stadion u Marakana predstoji detaljna rekonstrukcija i čišćenje. U velikim kišama i kasnije poplavama, koje su za 2 dana odnele preko 100 života, poplavljena i legendarna Marakana. Zbog toga je odložen i meč Copa Libertadores između Flamenga i Universidad de Chilea. Utakmica koja je trebalo da se odigra u sredu uveče odložena je za četvrtak. Najveću štetu nije pretrpeo teren, već unutrašnjost vremešnog stadiona. Ovi problemi ponovo su pokrenuli pitanje sposobnosti domaćina da organizuju mundijal. NBA Liga ulazi u finiš regularnog dela sezone. U noći između srede i četvrtka odigrano je 13 utakmica uz nastupe trojice srpskih košarkaša. U Oklahoma City u domaći Thunder poražen je od jednog od favorita za titulu ove godine Denver Nuggetsa sa 98-94. Gosti su zahvaljujući seriji 22-5 u posljednjoj četvrtini napravili preokret i zabeležili pobedu. Najefikasniji na meču bio je Billups sa 31 poenom. Nenad Krstić ubacio 4 iz Oklahoma, koja je već obezbedila plasman u doigravanje. Odličnu partiju prikazuje Darko Miličić, čija je Minnesota poražena od Golden State-a sa 116-107. Miličić je postigao 16 poena u 7 skokova, dok je Saša Pavlović meč završio sa 3 poena. Pobede su u noći između srede i četvrtka još zabeležili Boston, Dallas, Phoenix, Orlando, Miami i Portland. U Beogradu je trenutno 15 stepeni, u Novom Sadu 16, u Nišu 14. Sponzor vremenske prognoze, suncokretovo ulje Iskon. U većem delu Evrope pretežno sunčano. Oblačno sa kišom u Francuskoj, Nemačkoj i na severu Evrope. Pljuskove sa grmljavinom i najveću količinu padavina očekujemo u zapadnom Sredozemlju. Maksimalna temperatura kretiće se od 3 do 13 na severu i od 19 do 25 stepeni na jugozapadu kontinenta. Na Balkanu posle mestimično maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Posle podne na zapadu Grčke i jugu Albanije očekujemo lokalne pljuskove. Maksimalna temperatura od 14 do 19 stepeni u centralnim i do 22 stepena u južnim predelima. U Srbiji posle mestimično maglovitog jutra tokom dana pretežno sunčano i toplije. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 2 do 7, a maksimalna dnevna od 14 do 20 stepeni. U Beogradu pretežno sunčano i toplije uz slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura 7, a maksimalna 19 stepeni. U petak pretežno sunčano i toplo. U subotu prepodne pretežno sunčano, a posle podne i uveče umereno oblačno i nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom. U nedelju i ponedeljak oblačno sa kišom, a na planinama sa snegom. Uz to i hladno. Gledanje vremenske prognoze omogućio vam je Iskon. Sunčev sjaj za svaki zalogaj. Gledali ste Vesti u 1. Ostanite uz B92. Prijetan dan.